Poduzetnici iz Tuzle Amiri Mujić gran sredstva koja se joj dodijeljena iz budžeta Tuzlanskog kantona pomoći će da unaprijedi krojački obrt kojim je uposlila i dva radnika. Ovo mi je prvi puta da nešto dobijem od vlade i Tuzlanskog kantona i jako će mi unaprijediti poslovanje. I želim da istaknem da je ovo dobar projekat za unapređenje zanatskih, mali preduzeća zanatskih, jer u suštini kad u gradu imate neke ovako zanatske kvalitetne usluge, odmah je ljepši život u gradu i normalno svakome stanovniku je potrebno da ima kvalitetne usluge. Ova korisnica grant sredstava 1.500 maraka uložit će u šivače mašine. Javno preduzeće Spreča Tuzla 9.300 maraka koje će dobiti utrošit će za završetak recertifikacije. Uvođenju novih ISO standarda, tako da će ta sredstva biti namjenski utrošena na tu vrstu. Mi već imamo znači certifikate ISO standard politike zaštite okoliša, politike sigurnosti na radu i integrisanog menadžment sistema, tako da je javno preduzeće Spreča samo zapravo nastavilo u kontinuitetu da vodi računa o politici kvaliteta. Ugovor je potpisalo 26 korisnika. Ukupan iznos svih ugovora nešto je veći od 70.000 maraka. Minimalna sredstva koja se dijele u tri različita pravca, a radi se o sredstvima, grant sredstvima za mala i srednja preduzeća za njihov razvoj, radi se o sredstvima za poboljšanje načina poslovanja i IC standarda. I radi se o nevladnim organizacijama koje ovaj pomažu razvoj Tuzlanskog kantona na evo jedan svoj drugačiji način. Tuzlanski kanton je za razvoj kantona ukupno u grantovima uložio više od 2,5 miliona maraka. Promatraju li se lokalne zajednice, tada se može reći da su ulaganje u razvoj oko 300 miliona maraka, napominje ministar za privredu. Vlada Tuzlanskog kantona nastoji osigurati podjednake tržišne uvjete za svih 11.300 poduzetnika. Realizacijom ovog projekta, kad su u pitanju znači mala i srednja preduzeća i obrti na području Tuzlanskog kantona, kroz potpisivanje ovih ugovora povećat se veća konkurentnost znači na tržištu, zatim nabavkom nove opreme i tehnologija podići će se dakle i obim i nivo proizvodnje i zanovit proizvodnja i time će se stvoriti bolji konkurentski uslovi za navedena male i srednje preduzeća i obrte, a s druge strane evo očekujemo i nova i dodatna zapošljavanja svakako u ovom realizaciji ovog projekta. U narednom periodu će se voditi računa da se poveća iznos sredstava, ali svakako da i dosadašnja bespovratna sredstva podliježu vraćanju u svojevrsni fond iz kojeg bi kasnije drugi korisnici imali priliku biti finansijski podržani. Osim što je to pozitivna evropska praksa, garant je i da će sredstva biti namjenski i odgovorno iskorištena.